Slijedi naša tema u nastavku. Naime, odbor direktora održavanja željezničkih voznih sredstava u oktobru prošle godine usvojio je odluku o pripajanju sa željezničkim prevozom Crne Gore zbog toga što je ovo preduzeće dovedeno do ivice bankrota. U studiji opravdanosti pripajanja OŽVS koju su naručila ova dva preduzeća, a saglasnost dalo Ministarstvo saobraćaja i pomorstva, nude se dvije mogućnosti. Može li se racionalizacijom spasiti ovo državno preduzeće, te šta će biti sa radnicima? Kako će pripajanje uticati na željeznički prevoz, te kada resorno ministarstvo kreće sa obnovom cjelokupnog željezničkog sistema koji je decenijama zapušten? To ćemo u nastavku pitati moje goste. Sa nama ovog jutra su Dragana Lukšić, VD direktorice Direktorata za željeznički saobraćaj. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Kao predstavnica Ministarstva saobraćaja i pomorstva. A sa nama je i Vladan Gačević, zamjenik predsjednika odbora direktora održavanja željezničkih voznih sredstava. U nastavku razgovora koristit ćemo skraćenicu OŽVS. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa evo, čuli smo vrlo jasno u najavi, dakle, vaše preduzeće je pred bankrotom, odnosno pred stečajem. Početak ovog razgovora neka bude usmjeren na to kako bi trenutno opisali, osim toga što znamo da je situacija prilično komplikovana, ali kako opstaje preduzeće i kako funkcionišete u ovom trenutku? Pa ovako, ono što mogu da saopštim, mi smo u prethodnom periodu odradili smo dosta stvari, pa smo na neki način poboljšali poslovanje preduzeća i sada poslujemo faktički stabilno. Odnosno stabilno isplaćujemo redovno zarade. Ono što mogu da obradujem odmah danas radnike, da će biti danas plata sa svim bonusima i sa svime sve što sleduje. Da li plata kasni ili na vrijeme? Ne, na vrijeme. Uglavnom na vrijeme. Nekoliko dana se desi, ali uglavnom isplaćujemo zarade redovno. Međutim, ono što je problem jeste što mi ne plaćamo porez i doprinose. I to se gomila već duži niz godina i na to ide velika kamata i sada smo došli do problema gdje imamo 5,5 miliona ukupnog duga, odnosno obaveza, a samo što se tiče kamata oko nekih 900.000 ili na mjesečnom nivou oko 35.000 eura plaćamo mjesečnu kamatu. Zašto niste to redovno plaćali? Pa zato što su prethodna rukovodstva i prethodna nebriga koja je bila od strane većinskog vlasnika, to jeste države, sa niskom cijenom norma časa, sa nekim izdavanje određenih dijelova preduzeća bez naknade. Dakle, jedan dugogodišnji, da se izrazim, nerad je prouzrokovao i smanjene prihode i samim tim mi smo došli sada u bezizlaznu situaciju da možemo da biramo između dvije varijante, a to je stečaj ili pripajanje. Da li vi vidite možda u neku ruku i ličnu odgovornost za stanje u kojem se trenutno nalazi kompanija? Ja lično ne vidim odgovornost. Ja mogu da kažem od kada sam ja u odboru direktora da smo mi odradili možda i neke, da kažem, najbolje stvari za to preduzeće. Povećali smo cijene norma časa za nekih 5 do 6 eura po norma času, što je veliko, to je faktički najveće povećanje koje se desilo zadnjih godina. Ne zadnjih godina, nego uopšte, znači u postojanje preduzeća, najveći skok cijene norma časa je bio za vrijeme ovog sada odbora direktora. Također, mi smo i riješili neke krucijalne probleme, a to je hala koju mi nazivamo, ona služi za remont elektromotornih vozova. Mi smo našli zajednički dogovor sa željezničkim prevozom koji je tu imovinu koristio besplatno. Sada nam plaćaju naknadu za to i mi smo povećali prihode. Povećali smo prihode u nekom obimu do nekih 60.000 eura na mjesečnom nivou. Samim tim smo ušli u neke dodatne investicije, odnosno za neke stvari koje se do sada nisu mogle raditi u Crnoj Gori. Mi ćemo uskoro ćemo za nekih par mjeseci i raditi još neke dodatne remonte koje do sada se nisu uopšte radile u našoj državi. Jasno. Dakle, vi isključivo vidite krivca državu, je li tako?
za ovu vašu trenutnu situaciju? Pa jeste država, vidite, država je trebala da povede računa u odnosu i na te odbore direktora i na izvršne direktore prethodno, ali i na samo ministarstvo. Dakle, preduzeće je odvojeno, odnosno moram da napomenem da je ono izvojeno već jednom iz železničkog prevoza. Dakle, mi smo nastali iz železničkog prevoza i samim tim nije odrađena do kraja ta podjela, pa tako se i danas naša imovina koja je nama pripala... O imovini ćemo nešto kasnije. Gospođo Lukšić, vi ste sada predsjednica ministarstva, ali i donedavno ste bili izvršna direktorica, dakle, pomenutog preduzeća koje je sada pred bankrotom. Kako smo došli do toga da i pored velike državne pomoći, iako gospodin Gačić kaže da je nije bilo, da govorimo o tome da jedno državno preduzeće ne može da opstane? Pa evo ovako, da kažem, od novembra prošle godine ministar saobraćaja i pomorstva, gospodin Filip Radulović, je ukazivao iz više navrata da je jednostavno, da su je veoma loše finansijsko stanje u svim željezničkim kompanijama. Tačna je i takva je situacija da je najteža, da kažem, situacija u održavanju željezničkih voznih sredstava. Ministarstvo saobraćaja i pomorstva daće predlog vladi da se izvrši spajanje održavanja željezničkih voznih sredstava sa željezničkim prevozom. Nekada su te kompanije bile kao jedan, da kažem, privredni subjekt sve do 2011. godine. Dugogodišnja ta nebriga i loše, da kažem, upravljanje doprineli su do ovakvog stanja, da kažem, kompanije. Nama je namjena da napravimo jednu, da kažem, kompaniju koja će biti finansijski održiva, koja će biti efikasna i koja će moći da doprinese kvalitet i ostalo samoj državi kao i građanima Crne Gore. Šta vi kažete? Kako smo došli u ovu situaciju? Pa, tako što, da kažem, hajde, država daje subvencije željezničkoj infrastrukturi. Također i željeznički prevoz dobija subvencije. Tačno je da održavanje željezničkih voznih sredstava nije dobijalo pomoć, da kažem, države nema subvencije. E sada, spajanjem ova dva društva u jedno, kao što je bilo nekada, imaće i održavanje željezničkih voznih sredstava isto pomoć države, odnosno subvenciju. Govorimo o novcu, odnosno novčanim sredstvima koja su opredijeljena svim preduzećima iz željezničkog sistema, ukupno ih je 4, uključujući i OŽVS. Koliko je novca dato tokom prošle godine? Tokom prošle godine, 2023. željeznička infrastruktura, recimo da krenemo te kompanije, država iz budžeta opredelila 10 miliona eura. Međutim, proteklih godina je bilo negde u iznosu od 6 do 7 miliona eura i mogu da kažem da i krajem 2022. dobila je blizu 4 miliona za nabavku materijala, opreme, rezervnih delova i svega. Međutim, to je sve nedovoljno. Znači, ta sredstva koja sad iznosim ove podatke, to je ukupno za zarade zaposlenih i održavanje pruge. Ako uzmemo, recimo, države članice Evropske unije ili u regionu u Evropi, to su mnogo značajnije i veća sredstva nego što se ulagalo, da kažem, u Crnoj Gori. Kako je stanje u ostalim preduzećima? U ostalim, željeznički prevoz je, recimo, dobio subvenciju države od nekih 6 miliona eura za, da kažem, lokalni saobraćaj na osnovu ugovora o javnom prevozu. Onda mogu da kažem da je isto željeznički prevoz dobio 2 miliona od Eurofime, koje sredstva se koriste za, znači, održavanje voznih sredstava, i to željeznički prevoz vraća, da kažem, u ratama i dalje taj iznos. Monte Cargo, kompanija koja i najbolje posluje u ovom momentu, ona nema pomoći države. Obratili su nam se sad za jedan kredit ministarstvu, znači saobraćaja i pomorstva, u iznosu od 3 miliona. I da kažem, oni su iz svojih sopstvenih sredstava uložili oko 5 miliona za te opravke za održavanje voznih sredstava. Da li možemo kazati u ovom trenutku da svi posluju pozitivno osim OŽVS-a?
Pa ne možemo ni tako reći, eto da kažem, tu su veliki, da kažem, i dugovi iz ranijeg perioda i što smo spomenuli tu nebrigu i ostalo, tako da eto mogu reći da Monte Carlo jedino ovako taj transport Luke Bar i Monte Carlo kao jedinog nacionalnog operatera u Crnoj Gori da on posluje u ovom momentu. Ako govorimo o ponovnom oživljavanju, dakle održavanje željezničkih voznih sredstava, studiju opravdanosti i pripajanja željezničkom prevozu Crne Gore uradio je tim ekonomskog fakulteta i podržalo ga je i ministarstvo i ponuđena su dva scenarija. Prvi koji bi obuhvatao racionalizaciju troškova i smanjenje broja zaposlenih, dakle naglašavam smanjenje broja zaposlenih, i drugi da se spajanje sprovede bez racionalizacije i sa postojećim brojem radnika. Gospodine Gačeviću, konkretno za koju se vi opciju zalažete? Apsolutno se zalažem za opciju da se sačuva svako radno mjesto i da se što više ljudi uposli u tom sistemu. Naravno, ono na što moram skrenuti pažnju jeste da pripajanje je pokrenuto iz razloga da bismo sačuvali radna mjesta. Dakle, nama je alternativa pripajanju stečaj. Uh-huh. Vi znate, svi znamo kako prolaze kompanije u stečaju u našoj državi. Dakle, ljudi ostaju bez posla, sa neplaćenim doprinosima, stečajni postupci su veoma dugi, imamo veliku neizvjesnost. Dakle, mi smo otpočeli taj proces upravo iz tog razloga. Sada je već i ministarstvo prepoznalo da moramo hitno da reagujemo, jer svaki mjesec pravimo velike gubitke, posebno po pitanju kamata koje sam malo prije rekao. Dakle, suština priče je da se sačuva svako radno mjesto. E sad, ono na što posebno računamo jeste da nama, recimo, stiže svakodnevno, ne mogu kažem svakodnevno, ali evo imamo već nekoliko zahtjeva za ljude koji su pred penzijom, koji bi uz neke adekvatne otpremnine pristali da odu, da kažem, prije vremena u penziju, to jeste oni su već stekli uslove za penziju, tako da imamo ljude koji već imamo radnike koji imaju već 40 godina radnog staža, čak imamo i koji imaju 45 godina radnog staža i mi računamo da uz adekvatan socijalni program može se racionalizovati da naravno po dobrovoljnoj osnovi ne želimo nikoga da ostavimo bez niti nekoga da natjeramo da... Dobro, evo i čuli smo i od ministra resornog, dakle u subotu svi oni koji budu željeli da rade radit će, naći će se mjesto, svi oni koji ima bude falilo čak i nekoliko godina do penzije, naći će se način. Međutim, moram da vas pitam, analiza koju je odradio ekonomski fakultet pokazala je da je drugi scenario ne bi imao pozitivne efekte. A drugi scenario se odnosi upravo ono što vi govorite, da se sačuvaju sva radna mjesta, zbog čega tim autora s ekonomskog fakulteta predlaže spajanje uz racionalizaciju. Šta država zagovara, gospođo Lukšić? Država zagovara da jednostavno bude pripajanje i ići će informacija, znači... Uz racionalizaciju ili sa zadržavanjem svih radnih mjesta? Pa za zadržavanjem radnih mjesta, kao što je rekao ministar, isto znači zaposleni neće ostati bez posla, neće biti stečaja. Odlučeno je da jednostavno bude pripajanje kompanije održavanja željezničkom prevozu. Jeste smanjenje u broju odbora, direktora, menadžmenta. Tu će doći zaista do smanjenja zaposlenih. A s obzirom na druga radna mjesta koja su nam neophodna u održavanju, mi smo i dok sam ja vršila funkciju izvršnog direktora već radili neke prekvalifikacije zaposlenih i ostalo, i da kažem i sa srednjom mašinskom školom u Podgorici, znači određena zanimanja koja su nam potrebna. Zašto ovo govorim? Zato što je održavanje jedina kompanija u Crnoj Gori koja vrši održavanje tih voznih sredstava. Znači, jednostavno, bile bi u problemu sve kompanije da nemamo ta radna mjesta i zaposleni koji rade na održavanju. Da li to znači da vi onda ignorišete analizu? Jer ako govorimo da drugi scenario ne bi imao pozitivne efekte, kakvi će onda biti efekti pripajanja OŽV-a s željezničkom prevozu? I koji su rizici po to buduće preduzeći? Zajedničko, ali tako da kažem. Mogao bih ja na to... Možete slobodno izvoliti. Znači, gledajte jednu stvar.
Šta postižemo upravo na ovaj način što se sada i jedni i drugi kazali? Postižemo, dakle, moram da napomenem, projekat koji je u toku, on iznosi oko nekih 6 miliona eura koji uskoro treba da bude potpisan. 3 miliona eura je samo grant. I kreće se u kompletnu rekonstrukciju svih radionica. Sa tim, mi povećavamo obim radova koje možemo da izvodimo. Dakle, moramo da budemo svjesni činjenice da mi sada radimo samo osnovne servise. Mi ćemo sada moći, kada se to realizuje što smo planirali, mi ćemo moći da radimo mnogo, moćemo da radimo takozvane srednje opravke. I sa time ćemo napraviti veći prihod samom održavanju ili kao to jedinstvenoj kompaniji železnički prevoz i održavanje. I na taj način će nama će biti potrebno još radnih mjesta. Dakle, jer ćemo da počnemo da se bavimo još dodatnim uslugama. Dakle, radit ćemo srednje opravke, možda i generalne opravke, zavisnosti, sve kako se bude realizovao projekat. Ovdje je suština da ne zaustavljamo projekat, da sačuvamo radna mjesta i da krenemo u racionalizaciju, ali ta racionalizacija će da se radi na način prirodnog odliva. To jeste ljudi koji idu u penziju i uradit će se socijalni program na način da ko bude želio da... Moram da vas pitam još ovo, gospođo Lukšić, niste mi odgovorili. Dakle, koji su potencijalni rizici jedne ovakve odluke po poslovanje buduće firme, odnosno ŽPCG, sa održavanjem pod istim krovom? Jeste li procijenili? Pa evo, radimo na tome. Znači, jednostavno čekamo kada dobijemo odluku vlade, onda pristupamo dalje kompletnom i programu, socijalnom programu zaposlenih i ostalo. Tako da, što se naš tiče, radimo na tome. Da li se u ovom trenutku... Dobro, izvinjavam se, prekinula sam vas. Nastojećemo isto da sva radna mesta neophodna i svi ljudi zaposleni koji su nam neophodni tu da ostanu, da rade. Znači, jednostavno, kao što i ministar rekao, nećemo dozvoliti. Ja sam se nadala da ćete vi imati malo više informacije, jer ministar u tom dijelu nije bio precizan. Da li vi u ovom trenutku znate koliko radnika treba otpustiti i da li će biti otpušteni radnici i u održavanju željezničkih voznih sredstava i u željezničkom prevozu Crne Gore? I koliko njih? Što se tiče tog broja koliko njih, evo sad se radi, znači to je kompanije kao što su željeznički prevoz i održavanje, moramo sa njima zajedno da sednemo, radit ćemo ponovo pravilnik o sistematizaciji radnih mesta, pravit ćemo socijalni program, to je sve obaveza društava. Tako da ćemo se i mi ispred ministarstva uključiti zajedno sa ministrom i s kompletnim timom i nastojećemo, ali kažem opet, nakon sednice vlade. Da, hoće li se o tome odlučivati u četvrtak? Da, u četvrtak. Između ostalog, da. Jeste. Kakva je situacija kod vas kada su radnici u pitanju? Imate li vi broj? Evo sada kažete, malo mi zvučite kao neki političar, bit će tu još zapošljavanja, ali ajde da govorimo vrlo realno. Dakle, postoji li u ovom trenutku, nakon što se ova priča obistini, jel te, dođe do spajanja, da li i koliko, odnosno, vaših radnika će ostati bez posla? Imate li procjenu tačno? Ne, gledajte ovo, znači, neće ostati niko bez posla. Dakle, onaj ko bude želio da radi, ja ne mogu sada da se izjasni da će neko ostati direktor ili da će biti ostaće neka rukovodeća pozicija. Što se tiče dijela od stručnog kadra, od ekonomista, dakle, svi su nama ti ljudi potrebni. Jer održavanje je jedan poseban sektor koji se bavi, dakle, od nabavke rezervnih dijelova, to sada ne radimo trenutno, ali bismo u budućnosti radili, dakle, od nabavke rezervnih dijelova do, kako sam vam rekao, proširenja obima usluga. Danas se iz Crne Gore odlivaju na desetine miliona eura na popravku voznih sredstava van Crne Gore. To bi se radilo sada ovdje i to bi proširilo obim, dakle, nama bi bili potrebni ti radnici, svi. Dakle, imate onaj, ako sada nam nije potreban neko više u nekom dijelu, u drugom će biti potreban. Dakle, ide se na socijalnu varijantu da i ne samo u održavanju, nego i na nivou sva četiri željeznička društva. Dakle, željeznice su socijalna preduzeća, to moramo da razjasnimo i mi idemo ka tome da ona budu održiva. Dakle, niko ne očekuje ni u svijetu, željeznice nisu profitabilne, tako ne mogu biti ni kod nas, ali ono što je važno da one ne stvaraju gubitke i da mi možemo da povlačimo sredstva iz Evropske unije i da možemo da realizujemo
realizujemo sve investicije koje su najavljene. Evo, u prethodnom periodu imamo velike planove koji su obezbiđeni grantovi, tako da definitivno za Željeznicu dolaze bolji dani. Što se tiče, znači, konkretno otpuštanja radnika, nije nam to ideja. Dakle, ne radimo da bismo racionalizovali na taj način. Idemo da ljudima ponudimo, ljudi koji ništa nisu dobili, dakle, koji su radili 40 godina, nisu dobili ni jedan cent, nisu ni riješili stambeno pitanje, nisu ni ništa. Mi idemo na to da njima omogućimo adekvatnu otpremninu i da na taj način racionalizujemo broj zaposlenih. Jasno. Gospođo Lukšić, kada smo već došli do otpremnina, ko će isplaćivati otpremnine radnicima, koji je to, kako kaže gospodin Gačević, neće biti otpušteni, dakle oni će ići samovoljno ili im fali određeni dio godina do penzije ili su je prosto ostvarili. Hoće li to uraditi država, održavanje željezničkih voznih sredstava ili željeznički prevoz Crne Gore? Evo, te otpremnine, da kažem, za zaposlene radi se shodno kolektivnim ugovorima, shodno zakonu o privrednim društvima. I znači, to ćemo zajedno sa privrednim društvima doneti odluku jednostavno koji će ti iznosi biti otpremnine. To će isto biti za zaposlene prvenstveno koji imaju pravo na penziju, pa dalje, tako da ćemo uskladiti taj program. Mi imamo niz konsultanata koji će isto raditi na tome. Znači, opet ponavljam, nakon dobijanja zaključka vlade, nastavljamo u tom pravcu. Imate li procjenu koliko će biti takvih ljudi i koliko je novca potrebno da se upravo njima da kroz taj socijalni program? Pa za sada, evo, možda je održavanje nekih 20 možda zaposlenih ovako sad striktno da što se tiče odlaska u penziju i mogućnosti ovo drugo, još da ne idem sa tim informacijama ovako, a to će se odnositi i na željeznički prevoz. Znači i na jednu kompaniju i na drugu. Ja bih samo dopunio, dakle, nije suština, nama nisu problem same otpremnine. Mi to generalno imamo da isplatimo. Nama su problem da tim ljudima moramo da platimo porez i doprinos. Jer recimo sada kad naši radnici idu u penziju, mi imamo iznose koji su za 10 godina doprinosa. Pa znate, kad ide radnik u penziju, moramo platimo 20.000, 30. Imali smo cifre i do 60.000 eura da morate da platite odjednom. Dakle, nama je ideja da spasimo poreze i doprinose radnicima koji bi pošli u penziju normalno i ostvarili svoje pravo koje ih sleduje. Dugogodišnje neplaćanje tih poreza i doprinosa su dovele do ove situacije danas. Nemamo, nažalost, predstavnike radnika ovog jutra, ali svakako njima možemo dati šansu i priliku, ali ono na što su oni ukazivali u nekom prethodnom periodu, negdje krajem prošle godine, s obzirom to da se o pripajanju priča već neko vrijeme, novi sindikat OŽVS i sindikalna organizacija željezničkih sredstava. Ranije su se obraćali i vama i tražili su svoje prava i strahovali su da će novom sistematizacijom ostati bez posla. Evo sad ste ih uvjerili, čak su u jednom trenutku oni tražili i vašu smjenu, ako se ja ne varam. Da. Te su radnici tvrdili da je vaša namjena kao manjinskog akcionara da prilikom spajanja dvije kompanije akcije OŽVS-a prodate željezničkom prevozu, odnosno državi koja je većinski vlasnik. Ja vjerujem da nas neko od njih sada gleda. Šta im vi poručujete u ovom trenutku? Vidite, znači, ja dolazim iz reda manjinskih akcionara i ono što mogu da kažem da apsolutno znam, ne samo ja, nego i moje kolege, mi znamo naša prava i ono što moram da kažem da je bila namjera da bilo koga ostavimo bez posla ili bilo što da uradimo, imamo druge načine za to. Dakle, moram da podsjetim na činjenicu da samo dugogodišnje neplaćanje poreza i doprinosa prouzrokuje da se umanjuje kapital kako državi, tako i nama kao manjinskim akcionarima. Mi smo bili veoma tolerantni do sada i pokazali smo, mislim, najkonstruktivniji dio, inače, manjinski za sva četiri preduzeća. Pokazali smo jednu, da kažem, jedan veliki senzibilitet. Pa sam, evo, recimo, kažem vam da samo u održavanju, i to mislim da ne može niko da ospori taj dio, da je održavanje nikad bolje nije poslovalo, odnosno, da kažem, vraćeno je na mapu, jer je faktički bilo izbrisano prije nekih 7-8 mjeseci, kada smo imali veoma niske cijene norma časova, kada smo imali rizik, odnosno, mi imamo i sada taj rizik da nas blokira Poreska uprava. Dakle, mi smo odradili jedan, da kažem, dio koji se tiče i investicija čak u održavanju i
da kažem, usporili smo propadanje kompanije. Mogu li radnici da budu sigurni i mirni ovog jutra? Apsolutno. To nije bilo ni jednog trenutka, nije bilo pitanje za to. Očigledno, za njih jeste. Čim su se ovako... Pa vidite, znate što uvijek i postoje, konkretno na taj dio bih se osvrnuo, to nisu kompletni radnici, to se radi o pojedincima koji štite svoja direktorska mjesta i to je bila sva priča, tako da i to će naravno, očekujemo mi i dalje u budućnosti te, da kažem, te manipulacije, da se tako izrazim. Očekujete li vi da neko može da zakoči ovaj proces? Pa vidite. I ko konkretno? Ja ne očekujem. Mislim, ako je ministarstvo odlučilo i ako je vlada odlučila, ne vidim razlog da bi neko, zakočio taj proces, jer se radi o najboljoj namjeri. Tako da, još to moram da napomenem, da smo mi, iako smo četiri podijeljene kompanije, mi smo inače veoma povezani, tako da bi propast jedne kompanije prouzrokovalo i propast drugih kompanija i došlo bi do jednog velikog problema u cjelokupnom željezničkom sistemu. Dobro, vaše ime samo kaže šta je vaša djelatnost. Dakle, vi održavate vozna sredstva, dakle, bavimo se bezbjednošću, znači bezbjednošću prije svega putnika, odnosno voznih sredstava, a samim tim i ostalih dijelova željezničkog sistema. Gospođo Lukšić, da li vi prepoznajete potencijalne rizike cjelokupnog ovog procesa? Evo, vidjeli smo i godinama, gledamo željeznički sistem, kako se onako na oči urušava. Sada govorimo o tome da jedno od preduzeća je pred bankrotom. Pretpostavljam, kako vi zapravo gledate na sve ovo i može li ići glatko sve ovo o čemu smo sada govorili? Pa evo, da vam kažem, rizici kao rizici za sada ne bi trebalo da postoje. Na osnovu studije, kao što ste rekli, ekonomskog fakulteta iz Podgorice, eksperata iz Evropske, da kažem, komisije, znači na osnovu svih analiza, da ne bi došlo do stečaja, jer jednostavno jeste kompanija pred bankrotom i ostalo. Evo, znači, bit će, da kažem, do zvanične informacije da je najbolje rešenje pripajanje i da jednostavno nema više čekanja, moramo reagovati, znači jednostavno da bi se održao kompletan željeznički sistem, kompletan željeznički sektor u Crnoj Gori. Jasno. Do kada je realno da se pripajanje izvrši? Šta vi kažete? Pa evo ovako malo procent, da kažem okvirno, ajde pola godine ili tako malo okvirno da kažem sad, dok uđemo u sve te procedure i ostalo, eto, taj rok. Kako se vama čini taj rok? Pa evo, rok je veoma realan, zato što, kao što sam malo prije napomenuo, mi smo kompanija koja je već izašla iz željezničkog prevoza. Dakle, mi se ne pripajamo sada drugoj, trećoj kompaniji, mi smo već nastali iz željezničkog prevoza. Dakle, većina naša imovina, svi ti bilansi, oni su veoma, već postoji kompletna dokumentacija za sve te stvari, tako da to olakšava cjelokupni proces. I faktički, to vam olakšava, je li tako? Tako je, olakšava, jer već postoje, dakle, odluke koje nisu realizovane u prethodnom periodu, a kao što sam malo prije napomenuo, dakle, imovina željezničkog prevoza, tadašnja, cjelokupna, nije prenešena na održavanje. Jeste ona po diobenim bilansima, jeste po ugovorima, mi znamo što je naše, sve to mi koristimo, međutim, znate, zbog nekih, da kažem, birokratskih procedura i nekih, da kažem, eto, da kažem, malih nesuglasica, ona još uvijek nije prevedena. Moram da vas pitam, budući da je sporan dobar dio vaše imovine, dakle, sad ste kazali, niste se razgraničili, ta imovina i u Podgorici, i u Baru, i u Nikšiću, može li to da nekako ukoči, odnosno da uspori ovaj proces pripajanja? Da li je potrebno sada vašu imovinu nekako vrednovati prije nego što uđete u tu novu zajednicu sa ovim preduzećem? Pa ovako, upravo što sam rekao, dakle, ta imovina je, ona je ostala faktički tu gdje jeste. Dakle, sad nema, kada se vraćamo u željeznički prevoz, nema dodatnih procedura, nema, dakle, to je ta imovina i, dakle, to se radi u veoma nekim malim parcelama koje, ne znam, recimo, da navedem primjer, problematično nekih 100 kvadrata, recimo, i sad, znate, to je čitava procedura da se to izađe u geometriji, da se to sve sredi. Sada, kada se vraćamo, vraćamo se po istom šablonu. Dakle, potpuno ostaje sve isto, sva imovina, sve, dakle, samo se papirološki, to jeste, bilansi se usklađuju i na taj način se dobija čista imovina
koja je bila. Dakle, ona je i sada čista da budem i tu precizan, samo što nije prevedena u cjelokupnosti na održavanje željezničkih voznih sredstava. I što je trenutno dobro, jer ćemo lakše odraditi pripajanje. Lakše ćete se vratiti. Samo jedno podsjećanje, kazala je gospođa Lukšić, 2011. godine su se ova dva preduzeća odvojila. Zašto se to tada desilo? Je li to možda u tom trenutku bilo neracionalno rješenje da pod istim krovom rade dvije firme i zašto mislite da će sada onako krenuti na bolje? Ovako, po meni nije to trebalo da se radi tada, ali je bila dobra ideja. Međutim, ta ideja nije realizovana. Dakle, biznis plan koji je napravljen tada oko razdvajanja nije odrađen, nije sproveden do kraja. Tako da je odmah čim je razvojeno to preduzeće, stvorena su nova radna mjesta, novi menadžment i novo, znači sve duplo, da kažem, da je odrađeno. Jednostavno, to što nije sve prevedeno i nije sve odrađeno kako treba, 30% kompanije je izdato, ponovo željezničko, što je pripalo održavanju, izdato je željezničko prevozu za 0 eura, odnosno faktički bez naknade. I mi smo izgubili kompletno servisiranje elektromotornih garnitura, odnosno elektromotornih voza. I od tada, to je možda mislim 2013. godina, ali evo nemojte me sad držati tačno za datum, od tada održavanje konstantno je na zadnjoj, da kažem, zadnja rupa nasvirali u željezničkom sistemu. I samo se radilo na tome da se primaju plate i niko nije vodio računa ni o doprinosima. Imovina se, kažem vam, davala besplatno na korišćenje i na taj način se stvorio veliki dug koji jednostavno nije moguće riješiti magičnim štapićem. Gospođo Lukšić, za kraj, kada ćemo završiti s analizom naše željeznice i konačno krenuti u obnovu i željezničke infrastrukture i kupiti sva ta lijepa vozna sredstva i vozove po standardima Evropske unije? Evo, vidjeli smo jedan pozitivan stav od strane ministra. Šta vi kažete? Jeste, tako je. Evo, pozitivno i, da kažem, predstoje bolji dani za željeznicu, za unapređenje željezničkog sistema, željeznički prevoz. Dobit će, znači, 30 miliona za nabavku novih elektromotornih vozova koji će se koristiti u lokalnom prevozu. Pregovori sa bankama su u toku, idu tenderski, da kaže, postupci, procedure i tu očekujemo, sad ovako preliminarno, da kažemo, oko 2-2,5 godine dok se postupak sprovede. Svi smo svesni stanja, zastarelosti voznih sredstava i ostalo, da vam sad toliko ne oduzimam, da kažem, vreme, a mogu da kažem da je Crna Gora dobila jedan najveći grant od 112,6 miliona, znači i 112,6 isto, da kažem, država se zadužuje uz pomoć Evropske investicione banke i Evropske investicione banke za obnovu i razvoj. Tako da će se ta sredstva upotrebiti za rekonstrukciju kompletne, da kažem, pruge od Golubovaca do Bara. To su klizišta Ratac, tunel Sozina, kompletna promjena signalizacije, kontaktne mreže i ostalog, što je jako, da kažem, neophodno. Također imamo još, država je, da kažem, obezbedila i zadužit će se 40 miliona plus 40 miliona granta isto za rekonstrukciju pruge Lutovo, Bratorošić i Bioče i tako da, eto da kažem, unaprijedit će se i u budućem periodu. Nadamo se. Nadamo se. Nemamo više vremena. Hvala vam najljepše na izvorno vreme. Hvala vam. Hvala vam na pozivu.